Bivši američki predsjednik Donald Trump oglasio se saopštenjem posle odluke Senata da ne usvoji njegov opoziv. Želim da se prvo zahvalim mom timu posvećenih advokata i drugih koji su neumorno radili na zaštiti pravde i istine, naveo je Trump. Zahvalio se i senatorima i kongresmenima koji su, kako je naveo, ponosno stajali u odbrani Ustava i svetih legalnih principa koji su u srcu naše zemlje, ali i milionima građana koji su hrabro podržali ove važne principe, preneli su američki mediji. On je osudio pokušaj opoziva i ponovo ga nazvao najvećim lovom na veštice u istoriji Amerike. Trump se osvrnuje na svoju političku budućnost, pošto posle odluke Senata može da se kandiduje na sljedećim predsjedničkim izborima 2024. godine. Američki senat nije usvojio zahtjev za opoziv Donalda Trumpa, budući da nije bilo potrebne dvotrećinske većine. Za je glasalo 57 senatora protiv 43, dok je za usvajanje bilo potrebno 67 glasova.